Lokalna samouprava raspisala je javni oglas za davanje u zakup i na korišćenje poljoprivrednog zemljišta u javnoj svojini grada. Ratari će se nadmetati za oko 2700 hektara zemljišta u 10 katastarskih opština. Najviše državne zemlje je u katastarskoj opštini Banatska Topola 1300 hektara, jer se na jednogodišnji zakup izdaje zemljište namenjeno kompaniji Tenis. U Iđošu ima oko 800 hektara, u Mokrinu 400, u Banatskom Velikom selu i Sajanu 250, u Novim Kozarcima oko 200, u Bašeidu 70, dok u Nakovu i Ruskom selu maltene da ni nema državnih oranica za izdavanje. Postupak javnog nadmetanja i ove godine biće organizovan elektronskim putem preko web aplikacije za sprovođenje javnog nadmetanja, koje se nalazi na zvaničnoj web prezentaciji Uprave za poljoprivredno zemljište. Početna cena za njivu prve klase je 511 evra, druge 465, treće 414, četvrte 368, pete 322 evra, šeste 260, sedme 214 i osme 158 evra. Za livade je početna cena od 95 do 137 evra po hektaru, za pašnjake od 39 do 64, a za močvare i trstike od 51 do 63 evra. Uvid u dokumentaciju kao i grafički pregled i spisak katastarskih parcela može se obaviti u Sekretarijatu za zaštitu životne sredine u ulici Kralja Petra I 41 svakog radnog dana od 8 do 12 sati. Rok za prijavljivanje i podnošenje dokumentacije u aplikaciju je do 13. januara do 15 sati. Otvaranje ponuda za davanje u zakup i na korišćenje poljoprivrednog zemljišta zakazano je za 19. januar u 12 časova.